Bog! Ja sam Matija i u ovom videu reći ću ti nešto više o individualnoj poduci mindfulness i meditacijske prakse koju nudim online. Susreti traju sat vremena, odvijaju se putem video platforme, a program je istovremeno strukturiran, ali i fleksibilan, kako je bio prilagodljiv svakom pojedincu. Prolazimo jedan postupan proces učenja mindfulnessa, od uvodnih koncepata i praksi do složenih tehnika i dubljeg razumijevanja. Integriramo suvremenu psihologiju i neuroznanost, budističku psihologiju i filozofiju i određene psihoterapijske tehnike. Svaki susret uključuje praksu, teoriju, diskusiju i razmjenu iskustva i pripadajuće materijale. Struktura programa je zapravo određena okosnica koja osigurava kvalitetu i smislenost, no možemo je znatno prilagoditi tvojim potrebama i interesima. Ključan dio rada je također i tvoja osobna praksa između naših susreta. Što više uložiš, više ćeš i dobiti i od naših susreta i od svojeg vlastitog iskustva. No, budući da je redovita praksa često jedan od glavnih izazova, sasvim je u redu da započnemo polako, zajedno i bez nepotrebnog opterećenja. 3 glavna područja koja prolazi ovaj strukturirani dio programa su sržne mindfulness prakse, što je glavni dio, primijenjena budistička psihologija i praksa u svakodnevnom životu i međuljudskim odnosima. Program traje onoliko koliko tebi treba i kraj strukturiranog dijela ne znači kraj našeg zajedničkog rada, već mogućnost daljnjeg istraživanja. Ako želiš raditi individualno, javi mi se putem web stranice ili bilo koje druge kontaktne točke i rado ću dogovoriti jedan uvodni razgovor da se upoznamo i odgovori na moguća pitanja. Također, tu je i 8-tjedni mindfulness tečaj na jesen, kao i trenutno aktivne besplatne online meditacijske grupe. Više o svemu ovome možeš ili poslušati u mojem nedavnom videu ili pročitati na mojem webu. Također, tečaj i individualni rad međusobno se nadopunjuju na način da možeš odabrati ono što tebi više odgovara ili ih kombinirati na način koji tebi odgovara u tvojem ritmu. Hvala ti na pažnji, neka ti je sve dobro, sretno i u miru, kao i onima oko tebe.